Uloga stranaca u ovoj aferi, svašta se nagađa, mada Amerikanci nikada nisu ni krili da je afera respiratori prvorazredan primjer korupcije. Nešto čudno se desilo. Jednog dana, 29.9.22. godine, sam javno prozvao Amerikance i pitao ih zašto ne uvedu sankcije onima za koje očigledno znaju šta su sve radili, ne samo u aferi respiratori. I onda čudo, par dana nakon prozivke, Novalić na crnoj listi, a par mjeseci kasnije, Osman Memedagić. Imate li neku želju, neko ime da opet prozovem Amerikanca? Prije nego pogledate nastavak naše teme o respiratorima, pitam nešto drugo i direktno. Ambasadu Amerike i ambasade zemalja Evropske unije. Kad imate masu dokaza, ogromnu masu dokaza u aferi respiratori, i ne samo u toj aferi federalne vlade, zašto ne uvedete sankcije Novaliću ili nekom iz tog procesa? Crna lista. Znam da i vi imate takve dokaze i novinari imaju dokaze. Zašto čekate da sud uopšte presudi tim prije što vi, zapadnjaci, mi, novinari, lokalci, najviše govorimo, tvrdimo i dokazujemo da je baš pravosuđe rak rana ovog društva? Već ste na crne liste metnuli tužioce, zašto ne stavite i optužene? Sankcionišite vlastodržce i ispravite ovo krivosuđe. Neće oni sami sebe ni kazniti, ni ispraviti. I dodatak. Kad imate dokaze u aferi Sky, zašto nema sankcija za rukovodioce obaveštene službe, OSE, za one brojeve, one osmice, devetke? Jer sve napade na novinare, to je tako logično, a i zna se, organizuje OSA, obaveštena služba države Bosne i Hercegovine, ne, već obaveštena služba stranke. Dobro, još neki stranak. Znamo tačno koliko ljudi radi na podmetanjima, diskreditaciji i pakovanju fejsu. Znate li koliko? 20. A sjećate se da je direktor OSA direktno prijetio ovom novinaru.